Nakon što se završi branje, predstoje jesenji radovi u voćnjaku. Da bi voćke spremne dočekale fazu mirovanja, stručnjaci preporučuju da se sprovedu agrotehničke i hemijske mjere, čime će se značajno smanjiti infekcioni potencijal i broj tretiranja u narednoj godini. Branka Ginjan, stručni savjetnik u savjetodavnoj službi za biljnu proizvodnju, kaže da treba početi sa preventivnim mjerama i đubrenjem. To podrazumijeva prije svega sakupljanje opalog lišća, zatim mumificirani plodova koji se nalaze u krošnji, slomljene grane, grančice, sve ove biljne dijelove treba skupiti, iznijeti iz voćnog zasada i spaliti iz razloga što se na ovim biljnim ostacima zadržavaju patogeni koji na proljeće kada nastupe povoljni klimatski uslovi ostvaruju primarnu zarazu, odnosno infekciju. Posle završenih ovih preventivnih mjera zaštite pristupa se osnovnom đubrivu, jesenjem đubrivu. Obavezno voćke treba đubriti kako organskim, tako i mineralnim đubrivima. Organsko đubrivo se koristi svake treće godine i to obavezno zgoreli ili poluzgoreli stajnjak ili kompas u količini od 30 do 40 tona po hektru samog voćnog zasada. Orijentacijona količina mineralnog đubriva za po jednom stablu je 200 do 300 grama mineralnog đubriva, NPK đubriva. To je obično jedna čaša od jogurta od 2 decilitra mineralnog đubriva ili dvije šake, a kada je u pitanju organsko đubrivo od 5 do 15 kg organskog stajnjaka, ali to govorimo kad je u pitanju stablo starosti od 3 do 5 godina. Giljan ističe da su obavezne i hemijske mjere zaštite, čime se infekcioni potencijal biljke smanjuje i do 70%, kao i tretiranje u vegetacionom periodu. Koriste se sredstva na bazi bakra kojih u našim poljoprivrednim apotekama ima široka paleta. Plavim prskanjem se suzbijaju mnogi patogeni, prouzrokovači mnogih bolesti, prije svega rogač šljive koji je zastupljen u našim šljivicima, zatim bakteriozne plemenjače jabučastih voćnih vrsta, šupljikavost lišća koštičavih voćnih vrsta, monilioze, truleži koštičavih voćnih vrsta, eskorioze, vinove loze. Znači, svi se ovi patogeni suzbijaju na mjestu prezimljavanja. Jesenje plavo prskanje se vrši po lijepom vremenu, kada nema kiše iz razloga da ne bi došlo do spiranja preparata, kada nema vjetra da ne bi došlo do zanošenja preparata i kada su temperature između 5 i 10 stepeni. U jesen, najbolje u novembru, obavlja se i premazivanje stabala krečom, koji također doprinosi zaštiti, ali i manjim oscilacijama temperature u stablu voćke tokom hladnih zimskih dana. Treba vršiti premazivanje komplet debla do ramenih grana do visine do 40 cm i postoji jedna receptura, odnos koliko čega treba da se stavi, znači potrebno je 5 kg negašenog kreča, potrebno je pola kilograma soli i 250 grama kvašljivog sumpora. Od uspješno obavljenih jesenjih radova zavisi će broj tretmana u vegetacionom periodu, prinos i kvalitet proizvoda.